Upitnik, politički talk show Olivere Jovićević. Šta smo naučili iz tragičnih događaja iz bliske prošlosti? Mart, mjesec sećanja na NATO bombardovanje, pogrom na Kosmetu, ubistvo Zorana Đinđića, smrt Slobodana Miloševića u Hagu. 9. mart, gosti, Predrag Marković, istoričar, Zdenko Tomanović, advokat i Zoran Panović, novinar. Upitnik, večeras u 21 na prvom.